رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله أنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا رسول الله ربنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، زاهر ربنا الله سبحانه وتعالى إنك سلامات السلام na njegovog posljednog poslanika, na njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, te na njegove časne ashabe, na sve vjernike koji ga budu slijedili na pravom putu do zadnjeg dana. Živimo u teškom vremenu. Živimo u vremenu u kojem ummet krvari na nekoliko mjesta. Svaki vjernik se mora suosjećati sa svojom braćom muslimanima, sa braćom u Siriji, koji prolaze kroz ono, kroz što su prošla njihova braća u Bosni, sa braćom u Gazi, u Burmi, na drugim mjestima. To teško stanje ne treba izbjegavati. Treba čovjek da upotrijebi sve svoje mogućnosti da ti njima pomogne. Najmanje što možemo učiniti je da čovjek za te ljude dovi. Da bi dobar čovjeku bio kabuljena, ima jedan uslov. A on je da čovjek bude čvrsto uvjeren da će mu se Allah odazvati. Da će Allah uslušati njegovu dobu. Ako doviš i sumnjaš da će ti se Allah odazvati, Allah ti tu dobu neće odkabuljiti. Mi često dovimo, a sami nismo uvjereni da Allah može to da uradi. Pa kažeš, Allahu dragi, pomozi. Teško, nemaju ništa, jednici, do njih je država koja puna, ali reda radi da je mnogo puti. Pomozi, braći, u Siriji, ne smije se govoriti da država drži godinu. Pomozi, braći, u Siriji, a u isto vrijeme sumnjaš, vidiš kako je stanje na terenu i misliš da je to nemoguće. Kada dolazi pomoć? Kada Allah pomogne svoje robove? Allah je na ovom svijetu uspostavio sunnete, pravila koja nemaju izuzetka. Ko uči Kur'an i Kerim, naići će na jedan sunnet vezan za Allahovu pomoć. Kad Allah pomaže ljude? Najodabraniji čovjek na zemlji koji je ikada njome kročio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On je boravio u Mekki. Kada je došao, obećao je svojim ashabima da će ih Allah pomoći. I rekao im, mene i vas će Allah pomoći. Ali mi moramo pomoći Allahu vjeru. In tansurullaha yansurkum. Ako pomognete Allaha, Allah će vas pomoći. Poslanik alejhi selam i ashabi su prolazili kroz teške situacije. Allah nam to opisuje u suri Bekare u 214. ajetu, gdje kaže: "Em hasibtum an tadkhulul jannah."
Zamislite da uđete u džennet. Ulemma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, a kada vam dođe primjer naroda koji su bili prije vas, kaže Allah poslaniku, ali sam ja sam u Medini, kada je medinska sura, kaže mesethum al-ba'sa wad-darra, kaže zadesila ih je, su ih nevolje i tegobe iskušenja. Kaže dalje Allah, kaže hatta mesethum al-ba'sa wad-darra wazulzilu, i bili bi, kaže Allah, prodrman. Hatta yaqula ar-rasulu wal-ladina amanu ma'ahu meta nasrullah, da bi poslanik i vjernici sa njim, ashabi, rekli kad će više Allahova pomoć. Zamislite to stanje. Da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to kaže. I da ashabi, kao Bekr i Omer, kažu kad će nas više Allah pomoć. Oni misle da je Allahova pomoć zakasnila. Da nije došla na vrijeme. Tako se to osjeća. Kaže Allah, ela, inna nasrullahi qarib. Doista, Allahov pomoć je blizu. Kada dolazi Allahov pomoć? Pazite, Allahov poslanik, ali se nam nije bio na tom nivou, kao što neki ljudi mišljaju da samo kaže Allah pomoć, Allah pomoć. Ne. Ma i sunneti koji se moraju dogoditi, čak i kada je pomoć samo pita. Allah nam opisuje jedan događaj u Kur'anu Kerimu, događaj Musa a.s. Musa a.s. je čovjek koji se odgojio i odrastao na dvor faraona. Jedne prilike Musa je bio Izraelčanin, a faraon je bio Egipćan. Jedne prilike Musa a.s. kao što nam Kur'an prenosi, hodao gradom. I u gradu zatekne dva insana kako se udaraju. Izraelčanin i Egipćan. Po odjeću se prepoznavali. I zavapi Izraelčane. Traži pomoć. I Musa je bio tu i čuo ga. I vidi da neko iz njegovog naroda ima problem. Prilazi Egipćaninu i jednim udarcem ga ubija. Allah mu je dao takvu snagu da jednim udarcem usmrti tog čovjeka. I Musa je sam se pokaja Allahom što ubio tog čovjeka. Nije ga htio ubiti. A dogodilo se. Sutradan ponovo ide gradom, kad ponovo isti onaj Izraelčanin se udara za drugim insanom. I ponovo traži pomoć. I Musa a.s. odluči da mu pomogne. I krene prema njemu. Ali on kaže, inneke lagawiyyu mubin. Ti nisi, da kažem, u redu. Ti si u zabludi. Svaki dan belaj, svaki dan problem. Ne može mi biti pravo. Juče da nas udaraš, ali i pored toga je Musa i sam bio odlučen da mi pomogne. Kada je išao prema njemu, Izraelčan se prepao. I kaže Musa, kaže, eto rido en taktugani kema katarta nefsem benams. Želiš da me ubiješ, ko što se ubio čovjeka juče. I čuje to Egipćan. A faraon razglasio, traži ubicu Egipćana živog u mrtvom. Vede faraon i kaže, znam ko je ubica, Musa je ubio ovo čovjek. Musa je stran, je izašao, pobjegao, došao mu čovjek sa dvora, rekao mu, otiđu, događaj Musa, sam otišao, poslije 10 godina, faraon ne zna gdje je Musa, ali sam ga traži. Ja, Musa je stran, tada nije bio poslanik. I Allah mu kaže, odabere ga za poslanika, i kaže Musa je stran, idi faraon. Znači, faraon ga traži, raspisao potjednicu. Allah mu kaže, idi ti njemu na dvor i reci mu, nisi Bog. Allah je Bog. Ja sam poslanik, nisi čovjek. Što to znači? To znači da poneseš svoju smrtnu presudu u svojoj ruci i uručiš je faraonu. Musa sam kaže, gospodar, mene stava. Ja sam ubio jednog od njih. Kako da odi? Pošalji samo Harona. On ljepše priča. Bolje priča od mene. Ljepše će se izraziti. Bojim se kada nekog nešto reći, kad tamo dođe. I Allah subhanahu wa ta'ala pošalje sa Musom i sam Harunom alejhis salam. I Musa je sam došao kod faraona i bili kod njega. Na kraju događaja, Allah naredi Musa alejhis salam da izađe sa Izraelčanima iz Egipta. I on pokupi svoj narod Izraelčana iz Egipta i krene noću da bježi sa narodom. I faraon to sazna.
I krene sa svojom vojskom za njim. I Musa bježi, a Faraon za njim ide sa vojskom. Narod, siromašan narod, zvijezu su bili sluge Egipćani. Bježi, a velika vojska za njima ide. I dolazi do jednog, do mora. Do mora, nema kud više. I sada Izraelčani, Musa im ali sam rekao, ja ću vas spasiti. Krenite sa mnom, nas će Allah pomoći. Kad su došli do mora, kaže Allah, suri šuara, u šestom ajetu, kaže فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ Kada se dvije skupine ugledaše, znači kada se okrenuše, Izraelčani vide Egipćane, i Egipćani vide Izraelčani, približili se. قَالَ أَصْحَابُ مُوسَ إِنَّا لَمُدْرَكُونَ Kaže, ljudi koji su bili sa Musa a.s. Izraelčani, kažu Musa a.s. Gotovo je, sustavili su nas. More, mi za nas ljudi, vidimo ih, dolazi kraj. Kaže Musa, pasite, šta je ima? Kaže Musa, kaže, kella! To je, pravo sam jezko, riječ koja se neko ukorava. Nije ne. Nije to ne. Nasu se ne kaže la. Ali kella je riječ ukora i prezira. Kaže, nemoguće. Nikako se nemoš to dogoditi. Kaže, inne me je rabbi se jedin. Samo me moj gospodar, on će meni put pokazati. Meni Allah rekao će me spasiti i nemoguće se dogodi me Musa da me Faraon stigne. I tada Allah, Musa alaih salam, razdvoji more. Kada je Musa alaih salam sa svojim narodom radio sve što je mogao i kada je pokazao koliko mu iman jak u Allahu obećanje, Allah ga je pomogao. U suri Yusuf, Allah kaže Hatta idha istayasa ar-rusul. Kaže, kada dođe situacija da poslanici izgube nadu. وَظَنُّ أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا I kada pomisli da su u laž utjerani, جَاءَهُمْ نَصْرُنَا Dođe im naša pomoć, kaže Allah. Znači, u tom momentu Allah pomaže svoje robove. Kada mi uradimo sve što možemo i kada budemo vjerovali čvrsto da će nam Allah pomoći i ne budemo to sumnjali, i kad nas Allah izluša, da se vidi ko je vjernik, a ko nije vjernik, ko samo riječima govori da je vjernik. Jer pojedinci među nama, neki pretrpjeli mišamali dva, a već bi napustili vjeru i otišli iz ove vjere kada vidi da je situacija teška. Naši predaci, koji su živjeli na ovim krajima, su pretrpjeli razne torture, ko želi da se u to uvjeri, neka pročita bilo koju knjigu o mladim muslimanima. Da vidiš da su ti ljudi pretrpeli za ovu vjeru. Ja kažem, mene je stid. Kad čitam šta su oni uradili za Allahovu vjeru, šta su pretrpeli i šta mi nismo spremni da pretrpimo. Imali su puno težu situaciju nego mi. Ali imali su puno jaču vjeru nego mi. Zato mi, ako želimo da na ovom svijetu, da nas Allah pomogne, moramo učiniti sve što je u našoj mogućnosti, prvo. Drugo, čvrsto vjerovati da će nas Allah subhanahu wa ta'ala pomoći i ni u kojem momentu u to ne sumnjati. I znate da je to jedno veliko iskušenje koje mora završiti i na kraju će se pokazati ko je položio ispit, a ko je to, koga nije pomoćio. Zato očekivati Allahovu pomoć, a ništa ne raditi, to je, da kažem jednu ruku, bezobrazno. Ne, borite se na Allahovom putu niti imetkom, niti riječu, niti vremenom, ni svojim tijelom, ničim. I samo sjediti i čekati kad će nas Allah pomoći i misliti da si ti nešto učinio, a u stvari nisi učinio ništa. A sahabi su došli poslaniku alejhi selam i kažu mu kako je teško stanje. Žalimo se, teško je. Kaže Allah poslanik, kaže, žalite se. A prije vas su bili narodi, pojedince od njih bi uzimali ljudi, njihovi vlast u doba, razrezali bi testerom popola, a ne bi ostali svoj vjer. Kaže, ovo u čemu smo mi uživamo. Nas ništa nije zadesilo šta je se događalo prijašnjim narodima. Zato molite Allah subhanahu wa ta'ala da nas ne iskuša iskušenja koje neće moći podnijeti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, da budemo od onih koji su spremni se žrtvuju za svoju vjeru, od onih koji ne požuruju stvar. Jer Allah kaže o insanu, o kanan insanu, ađula, čovjek je
brzat, čovjek požuruje stvar. A ako čitaš o Muhammedu alejhi selam, dođe zračka da stvari ne idu brzo, nego za to treba vremena i vremena da se određene stvari ona je promijeni. Lagano je pokvariti društvo, a 10 puta teže ga popraviti. Ljudi su kvarili društvo 10 godina. Nama treba 5 puta popraviti. To je realna slika. A nije slika da mi popravimo godinu ili 5 godina. To je nerealno. Kada znaš da neko 50 godina rušio, sistematski rušio, moraš znati da će puno teže vreme tebi biti i puno više će vremena trebati da popraviš to što su oni porušili. Hvala Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne nas, da pomogne sve muslimane u svijetu, pomogne našu braću u Siriji, u Gazi, u Burmi i ostalim mjestima na kojim se oni bore za Allah, ali subhanahu wa ta'ala, nam te kreša da lajla, nam te stafiru te kreša. Vi znate da su, braćo draga, šta je pomršenje sunca. Mene je nekad neugodno da čovjek govori u prisustvu nekoga koji je učeniji od njega. Mjesec ne izlazi na nebo kada sunce je blizu. Da kažem, stida iz nemogućnosti svoje. Tako isto ja, mene je strašno neugodno da budem ovdje, a nekoliko sunca ispod mene svijetle. Svjetlost mjeseca se dan ne vidi. Kada sunce, ona je vode sjaji, kao što je danas na džunu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će znati poštovati i cijeniti ono što imaju. Treba da se naučimo da cijenimo ulemu, da cijenimo učene ljude, bez obzira taj učenjak bilo čemu, u medicini, u arhitekturi, u vjeri, bilo čemu. Treba se naučiti da cijenimo te ljude, da cijenimo svaki zanat koji postoji, da svako prizna njegov hak. Samo tako, draga moja braća, možemo naprijed. Kada budemo dali da nas u vjeri vode učeni ljudi, ljudi koji su za to školovali, ljudi koji su za to vjeru Allahu izučavali, i da znamo svoje mjesto u društvu. Ja sam jučer u Pazaru nabavio jedan primjer, ponoći do vama ovdje, primjer Usame ibn Zejda, mladića koji je imao 17 godina kada je poslanik Islama preselio. Ali kada je poslanik Islama samrti stavio na čelo najveće islamske vojske u istoriji. U vojsku je trebao da bude Ebu Bekr, i Omer, i Osman, i Ali, i sve ashabi. I da im Usame ibn Zejda bude vojskovođa. Sa 17 godina. To je bilo odluka poslanika. Jer poslanik je smatrao da je on najkompetentniji za tu bitku. Sa 17 godina. Zato je bitno da na čelu bude najkompetentnija ličnost. Ja sahabi se nisu gunili. Jedan ashaba, mislim da Omer radi Allahom, poslanika je sam dolaze u Bekr, radi Allahom i kaže u vojsku koja treba da krene. Kaže, znaš ko je vojskovođa? Kaže, znam sami. Kaže, šta mislite da skinješ, da staviš nekoga iskusnijeg? Kaže, da promijenim odluku, to nikad je sada, nema šanse. On ostaje vojskovođa. Stariji ljudi mora da shvate da su došle mlađe generacije koje je Allah dao priliku da nauče vjeru. Oni nismo imali priliku. Živio su u drugačijem vremenu, teškim okolnostima. Molim Allah da im ukabuli njihovo strpljenje i ibadete koji su radili u to doba, kad su pokazali da su vjernici. Kada nije bilo lagano biti vjernik, kada je bilo ljudi koji su zbog iskušenja napustili vjeru, da bi lakše živjeli na ovom svijetu. I to niko ne smije da zaboravi, to mi se mora priznati, ali to nije dovoljno da budeš vodič nama na ovom svijetu. Nas treba da vodi učenje. I samo tako naše društvo može na Bog da napreduje na ovom svijetu i da ostvari na Bog da bude rezultate i da očekujemo da nas Allah subhanahu wa ta'ala pomogne, kao što je Musa je sam predvodio svoj narod, Muhammed sam predvodio svoj narod, svakom narodu Allah je poslao ljude koji će ga na ovom svijetu pitan veli predvoditi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, ojača, pomogne Islam i muslimane u svakom dijelu zemlje. Molim Allah da nam oprosti naše grijehe, javne i tajne, da nas poduči našoj vjeri,
da udalje od nas bolesti, nedaće, nebolje i sve što nam šteti. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا رسول الله